Ono što je posebno značajno za Bosansku krajinu, to je da je svakako u planu da se mapiraju sva mjesta zatočenja i logori na području cijele Bosanske krajine. Za građane Unsko-sanskog kantona je to vrlo bitno, zato što će se konačno otkriti šta se zapravo tačno dešavalo u koncentracionim logorima u Sanskom mostu, recimo kao što je Krings, Betonirka, Sanakerm i tako dalje. Šta se tačno desilo u koncentracionim logorima u Ključu, ali isto tako i otkriće se konačno šta se tačno desilo u kasarnoj u Bihaću, u kasarnoj 27. juli. I poslije ovoga ćemo konačno imati tačne odgovore na ta pitanja, što je naš krajnji cilj. I između ostalog imamo i cilj da se završi sa manipulacijom oko broja ubijenih, oko počinjenja ratnih zločina itd. Također za kraj Bosanske krajine je vrlo, vrlo značajno i da ćemo imati mapirane i koncentracione logore na području opštine Prijedor, Kerater, Momarsku i Trnopolje. To očekujemo u narednih nekoliko dana da će ti projekti oko ta tri koncentracione logora biti gotova.